na ovoj trci 2.46, 4.95 i onda 2.45, 8.38. Nikola Marković kao da razmišlja šta da radi, verovatno se odvezuje, verovatno pokušava da izvuče svoj protivpožarni aparat, nalazi zgodno mesto da stane, izlazi iz automobila, ali i plamen kao da jenjava. Nakon problema sa radom motora koji je imao u hartu, na izlazu je automobil kao proradio, međutim izgleda da je negde pljunuo benzin ili se nešto tu na usisu zapalilo. Opet organizacija na nivou, mnogo redara sa protivpožarnim aparatima, prvi i najbliži je dotrčao i možda ne na baš tempom subotnjeg prepodneva, jer će njemu biti dozvoljeno da ponovi vožnju. Naravno, neko se dosjetio da se skine hjela, odnosno centralni prekidač, da ne dođe do novog razvoja požara zbog struje, zbog elektroinstalacije, a i Nikola Marković je konačno osposobio svoj aparat i dodao onaj završnu dozu praha, a njemu nije baš jasno šta se desilo. Automobil se sklanja sa staze i trka u nacionalnoj klasi će biti vrlo